Pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. U posljednja 24 sata testirano je 22.069 uzoraka, od kojih je 7.919 pozitivno na koronavirus. Preminulo su 52 osobe. Na respiratoru je 270 pacijenata. Broj slučajeva koronavirusa u Srbiji raste i gotovo svakog dana neka opština uvodi vanrednu situaciju na lokalnom nivou. Danas je proglašena u Lebanu i Apatinu. Za posljednjih 24 sata na teritoriji opštine Stara Pazova registrovano je 70 novih slučajeva zaraženosti virusom COVID-19, tako da je u ovom trenutku 496 aktivnih slučajeva u našoj sredini. U COVID ambulante se dnevno javi preko 260 pacijenata i bar dvoje budu slučajevi za hitnu hospitalizaciju. Nažalost, u posljednjih nekoliko dana ima i par smrtnih slučajeva izazvanih infekcijom koronom ili su postojeće bolesti kod tih osoba uznapredovale potpomognute virusom. Broj zaraženih je sve bliži realnoj situaciji na terenu, jer se pacijenti koji su se ranije direktno javljali u beogradske bolnice zbog preopterećenosti sada javljaju u lokalne COVID ambulante. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić objavio je danas da je za 4 mjeseca izgrađena bolnica namijenjena obolelima od koronavirusa u Batajnici, uz poruku da će Srbija pobediti koronu. To je objavljeno na Instagram profilu Budućnost Srbije AV uz fotografije na kojima se vidi hronološki red kako je bolnica građena. Od petka 4. decembra stupaju na snagu nove mere. Ugostiteljski objekti i objekti uslužnih delatnosti, među kojima i tržni centri, moći će da rade samo do 17 sati radnim danima, a vikendom neće moći uopšte da rade, saznaje RTS. Nova ograničenja radnog vremena i za kozmetičare i frizerske salone, kao i za teretane. Kako predviđaju nove mere, prodavnice prehrambene robe moći će da rade svaki dan do 21 sat, uključujući i vikend. Kompanije Pfizer i BioNTech, koje su proizvele vakcinu protiv virusa korona, danas predaju dokumentaciju Srpskoj agenciji za lekove i medicinska sredstva za njeno registrovanje u Srbiji, rečeno je Tanjugu u kabinetu predsjednice vlade Srbije. Prema rečima šefa vladine kancelarije za medije Mladena Basića, to je juče dogovoreno na sastanku koji su predstavnici Pfizera imali sa predsjednicom vlade Anom Brnabić i ministrom zdravlja Zlatiborom Lončarom. Međunarodni dan osoba sa invaliditetom obeležava se na današnji dan kako bi se promovisalo puno i ravnopravno učešće osoba sa invaliditetom i preduzele mere za njihovo uključivanje u sve aspekte društvenog života. Od 1992. godine, od kada je proglašen od Ujedinjenih nacija, ovaj dan je prilika da se skrene pažnja svetske i domaće javnosti na jednu od najvećih marginalizovanih grupa. Prema podacima Svetske zdravstvene organizacije, između 12 i 15% stanovništva ima neku vrstu invalidnosti, a u Srbiji živi oko 800.000 osoba sa problemima invaliditeta. Udruženje paraplegičara Fruška Gora Srem sa sedištem u Staroj Pazovi podržava napore Nacionalne organizacije osoba sa invaliditetom Srbije u realizaciji usvojene strategije unapređenja položaja osoba sa invaliditetom u Republici Srbiji za period od 2020. do 2024. godine. Cilj je poboljšanje sveukupnog društvenog i ekonomskog položaja osoba sa invaliditetom i njihovo ravnopravno učešće u društvu, uklanjanjem prepreka u oblasti pristupačnosti, participacije, jednakosti, zapošljavanja, obrazovanja i obuke, socijalne zaštite, zdravstva i drugih oblasti. Anji Vujnović iz Vojke, koja je operisala tumor na mozgu, hitno je potrebna pomoć kako bi nastavila lečenje u Solunu. Anja ima 18 godina, završila je medicinsku školu kao odličan učenik. Pre dve godine upućena je na magnetnu rezonancu jer je primetila da joj na promjenu položaja glave dok je učila slova podrhtavaju. Na snimku se pokazao tumor na malom mozgu i nakon toga je usledila hitna operacija na klinici za neurohirurgiju u Kliničkom centru Srbije. Postavljena joj je dijagnoza meduloblastoma gradu 4, gde se ispostavilo da je tumor maligni, određena je zračna terapija i 8 ciklusa hemioterapije.
lečenje je završila ove godine. U daljoj borbi sa kancerom lekari preporučuju imunoterapiju dendritičkim ćelijama u Solunu, a novac bi trebalo da se sakupi što pre jer bi terapija trebalo da se uradi početkom januara 2021. godine. A nije potrebna naša pomoć za imunoterapiju, specijalističke preglede, laboratorijske analize, medikamente, suplemente, kao i za putne troškove i smeštaj u inostranstvu. Anji možemo pomoći slanjem SMS poruke sa sadržajem 903 na broj 3030, kao i uplatom na dinarski, odnosno devizni račun. Ujutru mestimično slab mraz, tokom dana pretežno oblačno i malo toplije na severozapadu, zapadu i jugozapadu, ponegde sa kišom. Vetar umeren, jugoistočni, u Košavskom području umeren i jak, na jugu Banata i u Pomorevlju sa olujnim udarima. Najniža temperatura od minus 2 do 2, najviša od 5 do 9 stepeni. Pratili ste vesti. Ostanite zdravi u sadržaje Radio Televizije Stara Pazova.